Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Od 6 medalja koje su na Geografskoj olimpijadi Srednje, Južne i Jugoistočne Evrope osvojili učenici iz Bosne i Hercegovine, 4 medalje su otišle u Vlasenicu, u srednjoškolski centar Milorad Vlačić. Profesor geografije u Vlaseničkom srednjoškolskom centru Dragan Ilić kaže da su se okitili sa 2 zlatne i 2 bronzane medalje. Naša škola učestvuje od 2016. godine na ovom nivou takmičenja zajedno sa učenicima iz Federacije BiH, tako da je ove godine Bosna i Hercegovina predstavljalo na takmičenju 15 učenika, od toga 5 iz Republike Srpske, i to su stvari učenici iz naše škole koji se kvalifikovali na ovo takmičenje. I eto, od tih 5 učenika 4 su osvojile medalje, što je stvarno veliki uspjeh. Zlatne medalje na najvećem regionalnom takmičenju u Evropi, koje je ove godine održano u Beogradu, osvojili su učenici Filip Stjepanović i Miloš Samardžić, dok su bronzane medalje pripale Ljeposavi Plakalović i Milošu Pavloviću. Ja sam Miloš Samardžić, ja sam jedini bio ove godine mlađi junior, osvojio sam zlatnu medalju i dosta sam zadovoljan kako sam radio testove. Ja sam Filip Stjepanović, osvojio sam zlatnu medalju. Ovo mi je 4. učešće na ovakvom tipu takmičenja i eto, prvi put sam osvojio i isplatilo se na kraju. Pa pošto sam ja bio najbolji takmičar od svih takmičara koji su došli iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, ja sam pozvao sve učesnike koji su tu bili, a naravno i one koji su nas slušali, a nisu bili tu, sad ne znam ja, da dođu na sljedeću olimpijadu centralne i južne i jugoistočne Evrope koja će se održati u Sarajevu. Ja sam Ljeposava Plakalović, osvojila sam bronzanu medalju. Ovo je bila moja 3. olimpijada centralne i južne i jugoistočne Evrope. Također učestvovala sam i na svjetskim takmičenjima. Prvo mi je nekako najdraže jer mi je to bila prva medalja. Ovo je također bilo fino, bila je dobra ekipa, baš je bilo, kao što je profesor govorio, najbolja ekipa koja se mogla odabrati. Također upoznali smo nove drugare, tako da stvarno nam je bilo super. Miloš Pavlović, iako se ja prvenstveno više bavim prirodnim naukama poput matematike i fizike, eto, ostalo je prostor i za ove neke društvene poput geografije i njima slično. U odnosu na ova takmičenja na koja sam ja, dakle, išao i navikao, pripreme su bile drugačije, prvenstveno zato što se radilo grupno. Zatim, tu je, dakle, u većoj mjeri bilo i prisustvo profesora i sam predmet zahtjeva drugačiju vrstu takmičenja i ophođenja prema samom predmetu nego konkretno matematika i fizika, jel, što više moj domen zanima. Ovih dana ispit iz geografije ima i učenica Marijana Mičić. Ona je zajedno sa profesorom Ilićem dio ekipe koja Bosnu i Hercegovinu predstavlja na svjetskoj geografskoj olimpijadi u Hong Kongu. Kartu za ovo prestižno takmičenje Marijana je obezbijedila prošle godine, osvojivši bronzanu medalju na Balkanijadi u Rumuniji i od tada se temeljno priprema za Hong Kong. Spremamo se tokom čitave godine, imamo takmičenje iz opšte kulture, onda posebno iz geografije. Naravno, ništa od toga ne bi bilo da nije našeg profesora koji nam stalno pomaže, koji nas zaista uči na najbolji mogući način. Direktor Vlaseničkog srednjoškolskog centra Goran Đurić napominje da su odlazak predstavnika iz Vlasenice u daleku Kinu podržali resorno ministarstvo i opština Vlasenica. Opština je pokrila troškove smještaja tamo i boravka, a ministarstvo je avionske karte. Svjetska geografska olimpijada u Hong Kongu traje od 30. jula do 5. avgusta. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.